A u porodičnom domaćinstvu Riste Matića iz Orovca kod Zvornika proizvodnja mlijeka počela je prije dvije decenije. Danas je ovo domaćinstvo jedan od najvećih proizvođača mlijeka na području opštine Zvornik. Imaju farmu od 18 muznih grla koja godišnje daju 75.000 litara mlijeka. Porodica Matić uložila je prethodnih godina ogroman trud i rad koji je nagrađen proizvodnjom kvalitetnog mlijeka, povjerenjem otkupljivača i kooperanata i prihodima koji omogućavaju egzistenciju. Supruga Cvjeta ističe da su ključ uspjeha veliki rad i upornost. Neki dan je više rada, neki dan manje. Raspolažemo kako možemo. Dobra selekcija muznih krava, kvalitetna ishrana, poštovanje zakonskih propisa i briga o zdravstvenom stanju grla ključni su za kvalitet i količinu proizvodnje. Sve što proizvedu otkupljuje Tuzlanska mljekara. Prezadovoljni su godišnjim prihodima. Redovno plaćaju, imamo dobru i cijenu. Uglavnom je, što kažu, dobro. Sad kad bi se vratio na 20 godina, vjerovatno bi ovaj poziv prihvatio. Ne bi se opredijelio ničemu drugom, zato što sam u potpunosti zadovoljan. Zadovoljni su otkupnom cijenom, a ističu i značaj poticaja koji daje opština Zvornik. Od Skupštine opštine imamo dobre poticaje, s tim što su i na vrijeme stižu, s te strane su dobri. Po jednom grlu dobijamo negdje oko 200 maraka. Matić ističu da će nastaviti proizvodnju mlijeka jer im ona omogućava pristojnu egzistenciju, a mnogobrojna priznanja i zahvalnice potvrda su kvaliteta i motiv za još veća ulaganja i rad.